Selam i pozdrav za sve one koji me prate. Mi smo danas u Hercegovini došli malo na odmor. I sad nećemo danas da kuhamo, danas ćemo samo da se družimo uz kafu sa vama. Sad ću napraviti kafu pa ćemo izići na balkon da bi pogledajte kako je u nas u Hercegovini. Mi idemo sad na balkon da vidite gdje se mi danas nalazimo. Mi smo danas u Ostraštu. Da vidite kako je kod nas ovdje lijep pogled. Nećemo ništa kuhati, samo ćemo da pijemo kafu. Pogledajte se, ovdje imamo grožđa, smokava, malo šljiva, a nažalost ove godine nije ništa baš voće rodilo, samo ima grožđa i smokava. Šljive su izdale ove godine. Ravno lijepo je vrijeme, malo je pritisak jak, ali nadamo se uz Allahovu pomoć da ćemo izdržati. Sad ćemo malo sjediti, pijemo kafu, da se družimo sa vama. Evo vidite, jedna bosanska kafa. Temperature su u Hercegovini jako velike, ali tamo gdje živimo, kod nas je niska temperatura, 19-20 stepeni. Mi smo došli ovdje prije 3 dana da se malo družimo, da se malo odmorimo. Pa nadamo se da ćemo nešto i kuhati ovih dana pa da vidite šta nam radimo. Vidimo se kasnije. Kasnije vidimo se, sa najbolje vam želim do sljedećeg videa.